Vojvodina predstavlja poseban i specifičan primjer multikulturalizma koji se ogleda u viševekovnom suživotu različitih nacionalnih i etničkih zajednica. Polazeći od ideje da različitost predstavlja prednost i bogatstvo ovih prostora, Izvršno veće Autonomne pokrajine Vojvodine je 2005. godine započelo realizaciju projekta Afirmacija multikulturalizma i tolerancije u Vojvodini, čiji je prvenstveni cilj jačanje međunacionalne tolerancije i poverenja među građanima, pre svega među mladima. Bojan Gregorić, saradnik Pokrajinskog sekretarijata za propise, upravu i nacionalne manjine, kaže: Danas se u Inđiji održava 8. po redu regionalno kvalifikacijono takmičenje kviza Koliko se poznajemo, kviz o istoriji naroda i nacionalnih zajednica koja živi na teritoriji današnje Vojvodine. Interesovanje za kviz je zaista veliko. U ovom četvrtom ciklusu po redu kviza Koliko se poznajemo učestvuju učenici 96 vojvođanskih srednjih škola. Takmičari se za kviz pripremaju koristeći se četvrtim izdanjem publikacije Koliko se poznajemo u izdanju Izvršnog veća Autonomne pokrajine Vojvodine i Pokrajinskog sekretarijata za propise, upravu i nacionalne manjine. Tema ovog kviza je upravo sve nacionalne zajednice koje žive na teritoriji Vojvodine, znači ne samo ona kojoj oni pripadaju, nego obuhvaćeni su svi narodi koji danas žive, čak i oni koji su nekada živeli, a ostali su samo u sećanju. Kvalifikaciona takmičenja u 12 gradova biće završena do 7. aprila, a onda slede polufinala i finala. Po dve ekipe iz svakog takmičenja, kojih će danas biti dva u prepodnevnom i popodnevnom terminu, se kvalifikuju za četvrt finalno takmičenje koje se održava u televizijskom studiju Radio televizije Vojvodine u Novom Sadu tokom maja meseca ove godine. Finala je predviđeno 18. maja 2009. godine.